Ideje zajedništva, ljubavi među ljudima su nešto što svi mi zastupamo sa ove strane. Nešto što je jače od predizbornih obećanja, reč je o poverenju. To poverenje građeno je u onoj platuštini u Rakiti, na onom mostu u Toplom Dolu, između ostalog i na onom šutu na Revi. Želja za slobodom, želja za čovečnošću ne može biti pobeđena. Otvorimo vrata životu, otvorimo vrata iskrenoj borbi i ajte da zajedno pobeđujemo. Moramo to da uradimo. Zbog budućnosti koju zajedno sanjamo, zbog dece koju imamo ili koju želimo da imamo, zbog najdražih sa kojima delimo život ili koji su nam život dali. Moramo da pobedimo, ljudi. I zato glasajte za grad u kome naša deca odrastaju srećna, u srećne roditelje, u kome ima nade i osmeha, u kome dišemo punim plućima, grad u kome želimo da ostanemo. Moramo.